U Trebinjskoj muzičkoj školi u toku je ljetna škola klasične muzike. Prvi put ovakva škola organizovana je u Republici Srpskoj. Osim učenika iz Trebinja, uključeni su i studenti muzičke akademije iz Moskve i Istočnog Sarajeva. Trebinjska muzička škola i udruženje ljubitelja klasične muzike Korali iz Istočnog Sarajeva pokrenuli su pilot projekat za solo pjevanje, a uz to priključili su i klavir kao najstariji odsjek u muzičkoj školi Trebinje. U Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj, ne postoji zaista ljetnja škola za umjetnike, pogotovo za muzičke umjetnike. Negdje u toj ideji, kada smo razmišljali koji bi to grad bio i škola u kojoj bi se zaista to moglo jako kvalitetno realizovati u ovom periodu, zaista je grad Trebinje. Cilj ove škole je da djeca upoznaju jedan drugačiji rad, da napreduju u tom radu, da jednostavno kroz ovu školu, posebno za solo pjevanje, upoznaju se šta to treba sve za taj odsjek da bi oni mogli upisati taj odsjek. Klaudija Krkotić je u ljetnjoj školi zadužena za solo pjevanje, a Viktor Ivanović Rjabičkov, profesor na Muzičkoj akademiji u Moskvi, zadužen je za klavir. Zadivljen sam kako djeca ovdje sviraju komplikovane kompozicije i veoma zanimljive. Predložio sam pedagozima i direktorici da pošalju svoju djecu na konkurs koji će biti u decembru u Irskoj. Među polaznicima su studenti sa muzičkih akademija u Moskvi i Istočnom Sarajevu, ali i učenici Trebinjske muzičke škole. Zanimljivo je vidjeti ne samo kako i mi međusobno sarađujemo, već i kako radi u Moskvi. 10 dana škole biće obilježeno završnim koncertom polaznika koji je planiran da se održi u petak večer u Muzeju Hercegovine u Trebinju.